Da je danas preko interneta moguće dobiti razne usluge javne uprave za koje je nekada bilo potrebno čekati u redovima pred šalterima, pokazuje i podatak Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu, prema kojem je 42.000 prijava elektronskim putem stiglo za upis dece u vrtiće. Ta usluga sada je dostupna u 117 gradova i opština u Srbiji, a Kragujevac je jedan od njih. Prednosti ovog sistema objašnjava direktor Kancelarije za informacione tehnologije i e-upravu Mihajlo Jovanović. Prijava dece u predškolske ustanove ili e-vrtić je od ove godine dostupna roditeljima u celoj Srbiji. Usluga je veoma jednostavna i podrazumeva da registrovani korisnici na portalu elektronske uprave izaberu uslugu e-vrtić i u 5 minuta popune neophodne podatke i prijave svoje dete za upis u vrtić. U Kragujevcu se godišnje u neki od 32 vrtića upiše više od 1600 mališana. Podaci gradske uprave pokazuju da više od polovine prijava stigne elektronskim putem. Što se tiče e-upisa, ništa nije promenjeno, ti rokovi nisu bili prekidani za vreme vanrednog stanja, zapravo roditelji su sve vreme mogli da koriste e-portal, e-vrtić, tako da je do trenutka zatvaranja portala, odnosno do 7. aprila, oko 810 prijava stiglo na taj način. Također, roditelji budućih prvaka mogu do 15. maja koristići još jednu aplikaciju na portalu e-uprava da stupe u kontakt sa osnovnom školom u koju žele da upišu svoje dete. Od 1. juna i upis će ići elektronski preko portala e-uprava. U Šumadiji će u školske klupe prvi put sesti oko 2700 prvaka. Ono što znamo je da je u prošloj godini negde oko 50% roditelja se elektronski upisalo, što očekujemo da će možda ove godine biti i veći broj zbog opisane situacije. I škole i roditelji mislim da su dobili obaveštenje o tome na koji način mogu da koriste sajt e-upis ili e-uprava. Sa dva načina on im omogućava da sa nešto manje dokumenata upišu dete i zakažu termin za testiranje. U osnovnoj školi Svetozar Marković u Kragujevcu kažu da je interesovanje za upis u ovu školu veliko. Mi smo krenuli 1. aprila sa upisom, otvorena je e-baza, naravno elektronskog upisa, gde oni mogu pokazati svoje interesovanje za onu školu za koju žele. Također na sajtu svake škole, pa i naše, nalazi se zahtev za upis koji mogu proslediti putem maila. Isto tako su otvoreni brojevi telefona na koje mogu direktno pozvati i ostaviti podatke koje ćemo mi evidentirati i u nekom narednom periodu, pretpostavljam da će to biti jun mesec, pozvati na testiranje i zvanično realizovati upis u prvi razred. Iskazivanjem interesovanja za upis budućih prvaka u određenu školu putem portala e-uprava, roditelji su već stupili u inicijalni kontakt sa školama. Negde oko 25. maja će biti aktivirana prava usluga upisa u osnovne škole, kada će roditelji putem interneta moći da odaberu termin u školi gde žele da upišu dete. Moraće jednom samo da odu do te škole da bi dete obavilo razgovor sa psihologom i opet neće morati da nose ni jedan dokument. Elektronske usluge deo su ukupne reforme javne uprave u Srbiji, koja ima za cilj da javnu upravu učini efikasnijom i transparentnijom i bližom građanima i privredi. Evropska unija snažno podržava reformu javne uprave u Srbiji kao deo procesa pripreme Srbije za članstvo u Evropskoj uniji. Kroz proces reforme javne uprave primenjuju se evropski principi dobre uprave gde Srbija dobija administraciju koja je efikasna, odgovorna, transparentna, pouzdana i pre svega potpuno otvorena za građane u procesima odlučivanja, kaže šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Sam Fabrici. The reform of the public administration is a key step for Serbia's membership. Reforma javne uprave je ključni korak za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Neophodne su strukturne promene u funkcionisanju i organizaciji centralne i lokalne uprave. Kulturološke promene u odnosu između administracije i građana također treba da prate ovaj proces. Reforma javne uprave je jedinstveno sredstvo za uvođenje evropskih principa dobrog upravljanja, u koje spadaju efikasnost, odgovornost, transparentnost, pouzdanost i iznad svega uključivanje građana u procese donošenja odluka. Reforma javne uprave donosi potpunu modernizaciju uprave kroz digitalizaciju informacija i procesa,
uključujući nove načine pružanja usluga građanima i preduzećima. Kako bi građani i privreda bili u mogućnosti da dobijaju adekvatne usluge koje će štediti njihovo vreme i novac, Evropska unija godinama unazad najznačajniji je partner Srbije u procesu reforme javne uprave. Ta podrška do sada je iznosila preko 200 miliona evra.